Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktor. U današnjoj epizodi pričamo o operaciji Rudnik. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Operacija Rudnik je bila operacija u kojoj su združeno učestvovali Nemci, Bugari i srpski dobrovoljci, to jest Ljotićevci, protiv Četnika. Trajala je od 23. jula do početka avgusta 1943. godine i meta je bila okolina planine Rudnik i Šumadija. Četnicima je komandovao kapetan Nikola Kalabić, a neprijateljima je komandovao general Paolo Bader, komandant nemačkih trupa u Srbiji. Operacija je počela zatvaranjem Gorske kraljevske garde u obruč, a završila se prebijanjem neprijateljskog obruča. General Paul Bader, ili Paul Bader, je izdao 1943. godine naređenje za pripreme operacije Rudnik protiv Gorske kraljeve garde na terenu Rudnika i Šumadije. Tu se pre svega mislio na Oplenački i Topolski srez. U akciji učestvuje jedan nemački bataljon, dva bugarska bataljona i jedan bataljon srpskog dobrovojačkog korpusa. Naređenje je bilo da se Gorska garda opkoli i zatvori obruč da bi ih prinudili na frontalnu borbu. Ukupno je bilo angažovano oko 3000 vojnika. Kapetan Nikola Kalabić, komandant Gorske garde, obavestio je svoje trupe o nemačko-bugarsko-ljotićevskoj operaciji i počeli su sa pripremama oko 13. jula. Orašačka brigada je bila zauzeta potarom za grupom od oko 150 partizana, pa je nju obavestio Milan Medić, zamenik komandanta garde. Gorska garda je imala oko 1000 boraca na raspolaganju. Nikola Kalabić je podelio gardu na dve grupe. Prvom grupom je komandovao lično Kalabić, a drugom grupom potporučnik Božidar Boža Panić. Dana 23. jula 1943. godine, oko 3000 nemačkih, bugarskih i Ljotićevih vojnika, zatvorilo je Gorsku gardu u obruč i krenulo u napad. Grupa potporučnika Božidara Bože Panića probila se bez gubitaka na bugarskom sektoru, dok je Kalabićeva grupa naletela na Nemce i dok se probijala, vodila se velika borba. Na kraju su Kalabićeva grupa probila, ali su imali oko 30 poginulih ljudi. Gubici združenih napadača nisu poznati. Nadam se da vam se epizoda dopala. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijetno!